Internet pravo predstavlja jednu od najmlađih grana prava, nastalih da se prošire trenutni i stvore novi regulatorni okviri da bi se obezbedila bezbednost i sigurnost korisnika interneta. Moj današnji sagovornik na tu temu je advokat Nadežda Bukvički. Nadežda, dobar dan. Dobar dan. U spektru vaših advokatskih usluga su i pružanje usluga maloletnim učiniocima krivičnih dela, kao i žrtvama nasilja, odnosno konkretno žrtvama nasilja u porodici. Vi posjedujete i posebne specijalizacije za te usluge, a mi danas govorimo o tome kako pružiti pravnu zaštitu, konkretno na internetu. Ja vam želim dobar dan i ja vam se zahvaljujem na pozivu za ovaj razgovor. Pokušat ću da onim što iskomentarišem doprinesem da šira javnost bude upoznata sa tim kako se može pružiti pravna zaštita u slučaju krivičnih dela ili prekršaja učinjenih putem medija. Mi svi znamo da su mediji veoma dostupni svakom čoveku, a posebno mladima. Ako sam ja dobro razumela, tema današnjeg našeg razgovora bi trebala da bude ipak više usmerena na krivična dela i druga ponašanja koja su suprotna zakonu, a učinjena putem medija od strane maloletnih učinilaca krivičnih dela ili generalno mladih ljudi. Naravno da mediji imaju veliki uticaj na javnost, pa tako imaju i na mlade ljude. Ja bih prosto kao neki uvodni deo naglasila da se mediji često koriste da bi se širem krugu javnosti i neodređenom krugu lica prezentovale određene pozicije u ličnim statusima pojedinaca, zatim da bi se prezentovala različita mišljenja ili stavovi pojedinaca ili grupa, pa na taj način dolazi do čestih pojava da se saopštavanjem pojedinih informacija može desiti da se neodređeni krug lica pojedinaca ili grupa može smatrati i oštećenim putem saopštavanja sadržaja koje mogu biti istinita ili neistinita. To je polazna pozicija usled koje možemo da kažemo da mogu nastati eventualno učinjena krivična dela pa i počinioci krivičnih dela, tako da se posebnim zakonima iz oblasti krivičnog zakonodavstva država potrudila da kodifikuje pojedina krivična dela kojima se štite oštećena lica od eventualnih učinilaca krivičnih dela. Ja bih se ovde ipak vratila na krivična dela koja se mogu učiniti putem medije, odnosno sredstava javnog informisanja ili najčešće putem stranica u elektronskim medijima kao što su Facebook stranice. Dešava se da objavljivanjem pojedinih sadržaja u koje sadržaje mogu spadati verbalno saopštavanje putem reči, pisane reči, kao i objavljivanjem fotografija pojedina lica stavljaju u poziciju svoje prijatelje, drugove, okolinu, rodbinu u ulogu koja onom drugom, odnosno onome kome je upućena, ne može biti prijatna ili nije prijatna. Na taj način nastaju krivična dela koja su grupisana u različitim grupama u krivičnom zakonodavstvu, zaštićena odgovarajućim postupcima koje zakon predviđa. I tu se javlja jedan veliki problem kad se radi o maloletnim učiniocima krivičnih dela, gde bukvalno tek u tom trenutku, ako je učinilac maloletno lice, u toku trajanja postupaka radi utvrđivanja eventualnog počinioca, biva uključen i roditelj ili roditelji maloletnog učinioca krivičnog dela. Maloletna lica su u poziciji da se postupci prema njima odvijaju po posebnom zakonu, to je zakon o maloletnim učiniocima krivičnih dela, koji predviđa uslove pod kojima ta lica mogu biti kažnjena. Naravno, moram da naglasim da je tretman maloletnih učinioca krivičnih dela poseban. Posebno se ogleda prvenstveno u tome što u toku tih postupaka, osim organa gonjenja, uvek mora biti uključen i nadležni centar za socijalni rad i njihove službe, kao i tužilaštva naravno, a i sud koji ima posebno obučene sudije za rad sa maloletnim učiniocima krivičnih dela. Ono što bih ja naglasila jeste da
sam u svojoj praksi, dosadašnjoj praksi koja je preko 20 godina posebnog rada sa tom vrstom populacije, imam utisak da se u zadnje vreme, naročito od dolaska, odnosno od stupanja snagu novog krivičnog zakonika, poboljšala pravna praksa u smislu saradnje organa koji učestvuju u postupku otkrivanja učinilaca, kao i u postupku radi utvrđivanja eventualnih počinilaca krivičnih dela, pa kasnije izricanja krivičnih sankcija. Želela bih posebno da naglasim da sam ja kao neko ko operativno najčešće zastupa učinioce krivičnih dela, a nekada i oštećene kao žrtve, veoma obradovana time što je u zadnjih nekoliko godina došlo do poboljšane saradnje među organima koji pružaju usluge u toku trajanja krivičnog postupka, odnosno vrše svoje stručne poslove, i to vrše veoma dobro, u toj meri da se što efikasnije krivični postupak obavi, a da se pravda zadovolji. Naglasit ću da najčešće svi ti postupci kreću od jednog organa. Da li je to policijska uprava, da li je to eventualno ako kod učinjenog krivičnog dela, prestupa ili prekršaja ima povređenih, da li je to najpre zdravstvena ustanova koja zbrinjava povređeno lice, ili je to centar za socijalni rad kome se neko javio da bi napravio situaciju da mu se pomogne u tom trenutku, svi oni sada sarađuju. I to veoma dobro. Jedni druge obaveštavaju o počiniocima krivičnih dela, o eventualnim načinima kako se određena situacija rešava. Nekada se desi da se krivični postupak i ne završi, odnosno ne otpočne, zahvaljujući dobrom radu, dobroj saradnji, dobrom savjetodavnom radu nadležnog centra za socijalni rad, dobro obučenim ljudima koji su pošli od principa da je zaštita interesa maloletne dece prvenstveno bitna kod svih ovih postupaka. Zatim, policijske stanice imaju obučene ekipe za rad sa maloletnim učiniocima krivičnih dela. Što se tiče zdravstvenih ustanova, njihova saradnja je u zadnje vreme, ja bih mogla da kažem, 200% više poboljšana. U situaciji kada se eventualno kao oštećeni pojavi lice koje je ili maloletni učinilac ili žrtva učinjenog krivičnog dela, zdravstvena ustanova, odnosno nadležni dom zdravlja, bez odlaganja obaveštava policijsku upravu kao i nadležni centar za socijalni rad. Posebno bih naglasila da je dobra saradnja između sudija koji rade na postupcima, u postupcima radi utvrđivanja krivične odgovornosti maloletnih učinilaca krivičnih dela i nadležnih službi centra za socijalni rad. Šta je tu bitno? Najvažnije je da se postupci obavljaju efikasno dok se ne utvrdi krivična odgovornost. Kod maloletnika i maloletnih učinilaca krivičnih dela postoji jedna posebna situacija gde su kazne takve prirode zbog uzrasta učinilaca da je ta sankcija, kako je mi najčešće zovemo, izgleda rogobatno, takva da ona može da bude sadržana kroz opomenu ili kroz potrebu da se nad detetom pojača nadzor od strane roditelja ili centra za socijalni rad. Ta mera pojačanog nadzora je najčešće sadržana, inkorporirana u sudsku odluku, tako da se pojačava i uloga roditelja koji onda baš zbog te sudske odluke, presude, mora da pojača svoju roditeljsku ulogu i nadzor nad detetom. Ja bih posebno naglasila da sam u više navrata bila u situaciji da roditelji verovatno iz neopreza zbog propusta u vaspitanju dece shvate svoje propuste tek kad dete učini neko krivično delo. Tada roditelj mora da učestvuje u tom krivičnom postupku, ali mi se više puta dešavalo da roditelj čak ni sam ne shvata suštinu i vrstu posledice koja je sadržana u toj krivičnoj sankciji i da roditelj primeti da je veliki disbalans nastao tek onda kada
biva pozvan na materijalnu odgovornost kao posljedicu nekog učinjenog krivičnog dela od strane deteta. Ja sad ja često kažem, tada se roditelj probudi. Možda je dobro i da se tad probudi, možda je dobro da se probudi bilo kada, ali da nadzor obavi kako treba. Ako ga je propustio, da ga koriguje. Više puta sam bila u situaciji da radim i sa roditeljima, i sa decom, i sa radnicima centra i smatram da je značajno da je saradnja svih uvek efikasna, da se bolje postiže svrha kažnjavanja ukoliko su svi u tom lancu, kako to mi kažemo, uvezani i ukoliko svi sarađuju sa jednim zajedničkim ciljem da se kazna, posebno za maloletne učinioce krivičnog dela, ne doživi kao represija, nego da se primi od strane onoga ko je nešto učinio kao vaspitna i da se to više ne ponovi. Sve ovo pričam zbog toga što smatram da je ovakav način sadašnjeg rada svih organa u velikoj meri, i to odgovorno tvrdim, doprineo da se smanji broj počinilaca krivičnog dela iz ove oblasti. Jednom izrečena kazna jednom učiniocu krivičnih dela utiče i preventivno i represivno. Moram da naglasim da kod dece, kod mladih često postoji i potreba da se identifikuju sa lošim uzorima, a ja nekako imam utisak kroz ovo što ja radim ili ne dolazim u dodir baš sa onim koji ne mogu da se eventualno poprave, da su loši uzori već postali deplasirana kategorija. Odnosno da su mladi, ne samo zato što su relativno kažnjavani, često kažnjavani, nego da je jednostavno došlo do pomeranja u kriterijima, u njihovom vaspitanju, u moralnim kodovima. Vratit ću se na uticaj Facebooka. Najčešće mi deca dolaze sa primjerima takvih krivičnih dela učinjenih preko Facebooka, gde roditelj uopšte nema uticaj. Šta će dete da radi? Uzmimo da deca najčešće koriste mobilne telefone u veoma malom uzrastu, da su osnovnoškolska deca opet u situaciji da komuniciraju sa roditeljima, to roditelji zahtevaju, da onda prevaljuju roditelji odgovornost na to da upotrebu mobilnog telefona sankcioniše škola, što ona često ne može i zbog zakonodavne regulative, pa se onda prosto kao bumerang vraća svima, loše vaspitanje, loš nadzor nastavnicima, roditeljima, kući, drugovima, prijateljima, ali imam utisak da je ipak došlo do velikog poboljšanja i da je ono što je unazad nekoliko godina, mogla bih da kažem čak i 5 i 10 godina rađeno na tu temu, postiglo dobar efekat i da je broj krivičnih dela i učinilaca smanjen. E sada, naravno, svaki slučaj je za sebe. Opet naglašavam veliku ulogu u svemu tome kad su maloletni učinioci krivičnih dela ima porodica i apelujem na roditelje da svoju vaspitnu ulogu, ukoliko sami ne znaju da je obave kako treba, da se konsultuju, da uvek dođu da pitaju, da postoje organi, postoje i savjetodavna uloga Centra socijalni rad, radnici centra su uvek spremni, koliko bar ja znam, da obave i taj korektivni savjetodavni rad sa roditeljima i da im pruže pomoć i ukažu na propuste ili eventualne nedostatke onoga što oni kao roditelji obavljaju. Šta se štiti pravnim normama propisanim zakonom? Odgovor na ovo vaše pitanje bi bio jednostavan, da je rešenje jednostavno, ali ja ću pokušati da to objasnim što plastičnije i što kraće. Zaštićena dobra su najčešće čast i ugled. Iz povrede tih zaštićenih dobara dolazi do krivičnih dela, kao što je, na primjer, krivično delo uvrede. I to je najčešće krivično delo za koje se goni po privatnoj tužbi. Najteže je za dokazati. Zaštićeno dobro jeste, evo, plastično ću objasniti, na primjer, moja čast i moj ugled. Pa u svakom pojedinom slučaju moramo procenjivati šta je to za mene povređena čast i povređen ugled. Kad su deca u pitanju, onda je to još gore, još teže dokazati, zato što dolazimo do posmatranja cele porodice. Kad govorimo o tome da li je čast i ugled jednog deteta povređena, mi lančano dolazimo do toga da li je povredom časti i ugleda jednog deteta
povređena čast i ugled i njegove porodice. I ti postupci su veoma složeni, pa je složeni zadatak sudijama koji obavljaju ove postupke da na najbolji način utvrde postojanje ovih činjenica, povredu prava, ponašanje koje je suprotno od onoga koje zakon predviđa kao dozvoljeno, da bi izrekli primerenu sankciju kojom se postiže svrha kažnjavanja. Želim da kažem da pravna praksa tu luta i da tu nisu uvek primerene presude u sličnim slučajevima pa iste, i to je sad problem i pravne prakse inače, ali dobar i iskustven sudija uvek zna da nađe pravu meru kako da izrekne jednu kaznu koja će dovoljno vaspitno uticati na učinioca, na maloletog učinioca krivičnog dela, ali istovremeno poslati poruku i svim onim drugima da takvo ponašanje koje eventualno taj maloletni učinilac počinio ne vrše dalje. Nadežda, hvala vam na razgovoru. A vama, dragi gledaoci, hvala na pažnji. Ja se zahvaljujem i vama i gledaocima.